Poštovani građani opštine Šid, ovim putem želim da vas informišem da opštinska izborna komisija do sada radi bukvalno svakodnevno i preduzima sve zakonom propisane radnje kako bi izborni ciklus u opštini Šid protekao zakonito i na osnovu zakonskih, naravno, akata koji reguliše ovu materiju, a to je zakon o lokalnim izborima i zakon o izboru narodnih poslanika. Prvenstveno treba istaći da se ovde primenjuje kao lex specialis ove materije zakon o lokalnim izborima i sve radnje se sprovode po osnovu samog zakona i akata koje donosi lokalna izborna komisija, odnosno izborna komisija opštine Šid, koji su u skladu sa donetim zakonom. Što se tiče rokovnika radnje koje je opštinska izborna komisija u početku samog svog delovanja i pripremanja ovog izbornog ciklusa i donela, donose se i određeni akti u skladu sa samim datumima koji su određeni u rokovniku. Što se tiče bitnih akata do sada koje treba građani opštine Šidovim putem i da znaju, jeste da opštinska izborna komisija donela odluku na osnovu dostavljenog rešenja nadležnog ministarstva o ukupnom broju birača na teritoriji opštine Šid, koji je 29.360 na osnovu, kao što sam i pomenuo, dostavljenog rešenja nadležnog ministarstva. Sve neophodne izborne radnje teku u skladu sa zakonom, videli ste sami da je u postupku sama izborna kampanja, dve izborne liste su proglašene na teritoriji opštine Šid, koje će i učestovati na, kao što ste i rekli, predstojećim lokalnim izborima, odnosno za kandidate za odbornike Skupštine opštine Šid. Što se tiče samih biračkih mesta, biračka mesta su ostala identična kao i prošlog puta. Ukupno na teritoriji opštine Šid imamo 39 biračkih mesta koja su određena takođe odlukom opštinske izborne komisije i sva akta opštinske izborne komisije, ono što je bitno, koja su doneta do današnjeg dana, su vidno transparentne i obavljene na sajtu, odnosno na web prezentaciji Republičke izborne komisije. Želim građanima da ovim putem i pozovem da izađu na predstojeće lokalne izbore i da se ponašaju naravno savjesno i pošteno kao i do sada.